Igračke za mališane iz predškolske ustanove Poletarac danas je u izdvojenim objektima ove predškolske ustanove Čarolija i Sunašce podelio predsjednik izvršnog odbora Savjeta mesne zajednice Stara Pazova Svetislav Subotić zajedno sa direktorkom ove predškolske ustanove Milicom Blešić. I ovog puta kao što smo i do sada imali prilike, mesna zajednica pomaže ovaj, javne ustanove kao što je Vrtić, doneli smo dečje igračke za najmlađe, tako da, evo, tu je direktorka, pa može ona reći koliko je to ove, njima velika stvar. A da je za svaki vrtić velika stvar nabavka i obnavljanje ne samo igračaka, već i ostali potrebština za mališane, o čemu lokalna samuprava vodi računa, potvrdila je i direktorka predškolske ustanove Poletarac Milica Blešić. Prvo da se zahvalimo ovaj, mesne zajednice Stara Pazova i predsedniku mesne zajednice gospodinu Suboticu na lep, ovim lepim poklonima. To nam ovaj, je od izuzetno značaja zato što eto, neko ipak misli na nas i na našu decu. Igračke nam uvek trebaju jer to je potrošni materijal. U izdvojenom objektu Čarolija od novembra prošle godine borave 64 mališana u potpuno novim prostorijama, a uslovi u kojima borave dopadaju se roditeljima, dodala je direktorka Blešić. Mališa Meštani su se obradovali i iznenađenju i zajedno sa predsjednikom izvršnog odbora Savjeta mesne zajednice Stara Pazova Svetislavom Subotićem isprobali nove igračke.